arene Logama. Sada će dobiti protivnika Poljeri. Zlatanja. Znao što je Edin. Mjesto je Zustra Šišović. I da je do Zlatanja u Vitezu. U braće Jurčević. Ne znam jesu li gradovi došli. Došao u Dragani Zdravko. Gdje je Igor Palčić. Ima paše. Ima. Mi smo se navikali zadnjih. Čuvaj malo, evo da mjesta industrija Šišović ulazi. Mjesta industrija Šišović. Poznata ne sa dobro u Hercegovini, nego širem regionom. Prosti, ne, tamo, evo, mora da ne baca kodove, evo, kod će mora. Malo pare, puni mesa, kvalitetnog mesa. Dobro, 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 Šišovići. Jednu spektakularnu koridu, 10 i 10. Našao sa Šimčom posljednju. Ovo je čuli. Aj Zlatku! Evo Borde! Gledaj, otkrije se Borde. Aj Zlatko! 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 Ništa se ne zgubiša, čeva da se zgubiša! Da se da ovdje nogu ružuka. Aj Zlatko! Da nije od prve, da? Aj Zlatko! Aj Zlatko! Aj Zlatko! Aj Zlatko! Aj Zlatko! Ajmo Zlatane! Ajmo Zlatane! Ajmo Zlatane! Ajmo Zlatane! Isto obavljeno! Viklon! Vidio ga mogu da je zašto ovo radi! Tako je ovo korba! Provalca! Nije još ništa gotovo! Samo još jedana pauza ko može jači za ovu korbu! Aj Zlatko! Sazdeviš ovako dole gore. Zavrti! Hvala vam se za mene, ja sam mi poslušao. Zavrti! Na ljutoj Hercegovačkoj krševitoj zemlji borba da se radim za svaki dan. Čić, odmalo nazad. Zavrti! Zavrti! Aj Zlatko! Zemirki! Zemirka! Zemirki! Iz ograde ne vole. Zemirka! Aj Zlatko! Zaista je tako! Dobro, ovo prodače. Aj Zlatko! Ovo je sada što upravlja. Zemirka! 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 Aj Zlatko! Zemirka! Znam da je to ne bi ga ovako otesu bilo kako. Bravo! Aj Zlatko! E, Brko! Daj toga! Aj Zlatko! Bez
upozoravamo da dobro ga dobro ga mrko ne da mi na on njega pričesio vidiš da ga otpirao dobro dobro jači snagom. I naš ko je Edin pustio na koje gola, molim. Kočiće u sporu. Dva dana. Žuje pustio na ovako gola, da ne treba ništa više. Pamet! Patak! Snimi! Imaš šta snimi!